jedan od razloga zbog kojih crveno-beli prošle sezone nisu napravili previše uspeha u Euroligi je nedostatak doprinosa unutrašnje linije. Samim tim, potreban im je neko ko bi pojačao produkciju pod košem, a jedan od pikova je košarkaš sa sjajnim fizičkim predispozicijama. Crvena zvezda je aktivna na tržištu. Dovela je Dejana Davidovca, obnovila saradnju sa Lukom Mitrovićem, a uskoro bi mogao da stigne i prvi inostrani igrač. Kako javlja italijanski portal Basket Inside, ona je zainteresovana za usluge Joela Bolomboja, člana Olympiakosa. Radi se o košarkašu izvanrednih fizičkih predispozicija, ruskom reprezentativcu rodom iz Donjecka. Na NBA draftu 2016. godine je bio izabran sa 52. pozicije od strane Utah Jazza. Pored ovog tima nastupao je i za Milwaukee Buckse, a jedno vreme je proveo i u razvojnoj ligi. Potom se preselio u Evropu gde je bio član moskovskog CSKA i pomenutog Olympiakosa. Prošle sezone je sa potonjim klubom stigao do finala Evrolige, a prosečno je beležio 4,5 poena i 3,8 skokova u svim takmičenjima.